Zemljotres magnitude 3,1 stepena Richterove skale registrovan je večeras u 21:28 na području Kosjerića. Republički seizmološki zavod navodi da zemljotres imao intenzitet 4. stepena Merkalijeve skale. Ovakvi zemljotresi, objasnili su u RSZ, ne mogu da izazovu štetu na objektima. Podrhtavanje tla osetili su građani Mionice i Valjeva. Osetilo se poprilično u Kosjeriću, rekao je jedan od svedoka. Na sekund se krevet pomeri levo-desno i zapucke ta lepolica s knjigama, navodi jedan od korisnika na društvenim mrežama. Lepo se oseti u Valjevu. Na trećem spratu se baš zaljuljalo, glasi jedan komentar na sajtu Evropskog mediteranskog seizmološkog centra.